Predsjednik Privrednog suda u Trebinju Smajo Begović kaže da je nakon apelacije Ustavnom sudu Bosne i Hercegovine braće Aligić predmet vraćen pred Viši privredni sud u Banja Luci, a on na nižu instancu na ponovo vještačenje. Pa kada se vratili na početak, to je jasan znak da će trajati još najmanje 10 godina. To je najteže za tužioce. Oni čekaju presudu suda za štetu koja im je pričinjena. Iz ove presude Višeg privrednog suda proizvodila za šteta pričinjena. Jedan vještak je utvrdio da je oduzeta roba vrijedna 300.000 konvertibilnih maraka, dok je Mašinski institut iz Mostara rekao da je vrijednost 1.900.000 konvertibilnih maraka. Na novom sudskom procesu će se ponovo utvrđivati vrijednost oduzete robe. Moje razmišljanje, trebate da pitate Bojana Stevića, on je od ovoga doveo sve. Nema drugo što da pitaš. Pitate Bojana Stevića. Sve je od Ustavnog suda, od Vrhovnog suda Srpske republike, ali niži poništavao. A pitate Bojana, to će ovo najbolje reći. Bojan Stević je predsjednik Trebinjskog okružnog suda i u usmenom razgovoru nam je rekao da ne želi komentarisati presude koje su donesene pred drugim sudovima. Advokat braće Aligić kaže da je vraćanje na početak predmeta Aligić i jedna pravosudna nepravda prema ovoj porodici. Da se predmet ponovno vrati da bismo provjerili tko je utvrdio stvarnu vrijednost tih strojeva i mašina, da li vještak pojedinac ili jedan mašinski institut u kojem je bilo pet vještaka s titulom doktora znanosti. Podsjećamo, slučaj Aligić je na sudovima u Bosni i Hercegovini od 1999. godine, kada su braća Aligić tužili opštinu Trebinje, firmu Metalac i Republiku Srpsku za oduzete mašine, alat, opremu, repromaterijal, poluproizvode i gotove proizvode iz njihove radionice u Trebinju.